1856. umro je u Edenihu blizu Bona nemački kompozitor i muzički pisac Robert Alexander Schumann, jedan od najznačajnijih predstavnika romantizma. 1872. rođen je Grigorij Jefimović Raspućin, sibirski seljak, pustolov, a zatim veliki sektaš. Bavio se lečenjem i proricanjem. Preko sujeverne i razvratne aristokratije dospeo je i na carski dvor, gde je vršio veliki uticaj na porodicu posljednjeg ruskog cara Nikolaja, a naročito na caricu. Njegov štetan uticaj naročito se pokazao u Prvom svjetskom ratu, kada je okružen nemačkim agentima i aferašima, uticao na smenjivanje i postavljanje vojnih zapovjednika i ministara. Decembra 1916. godine sklopljena je protiv njega zavera monarhista koji su verovali da će njegovim ubistvom spasti monarhiju, pa ga je ubio knez Jusufov. 1878. počela je austro-ugarska okupacija Bosne i Hercegovine na osnovu odluke Kongresa velikih sila u Berlinu 13. jula 1878. godine. Za ovu akciju angažovane su 4 divizije sa 72.000 vojnika, 14 konjičkih eskadrona i 112 topova razmeštenih po Hrvatskoj, Slavoniji i Dalmaciji. Austro-ugarska vojska je okupirala Bosnu i Hercegovinu tek u oktobru. Aneksija je usledila 30 godina kasnije, 7. oktobra 1908. 1883. rođen je italijanski diktator Benito Mussolini, koji je vladao Italijom od 1922. do 1943. Oktobra 1922. sa Kongresa fašističke partije koji je održan u Napolju organizovao je pohod na Rim u kojem je učestvovalo 60.000 fašista. Prestrašen pohodom i opštim stanjem u zemlji, kralj Vittorio Emanuel poverava mu mandat za sastav vlade. Od tada počinje Mussolinijeva fašistička diktatura u Italiji. 1890. umro je u Parizu slikar i grafičar Vincent van Gogh, predstavnik celokupnog evropskog ekspresionizma. On je jedan od prvih umetnika koji je deformisao prirodni oblik kako bi postigao što jaču, intenzivniju izražajnost. Svaki je autoportret deo autobiografije i u njima su se ogledala njihova životna drama. Ostvario je opus od 850 slika i više od 900 crteža i akvarela, razasutih danas po mnogim galerijama Evrope i Amerike. U maju 1889. Van Gogh odlazi u bolnicu za duševne bolesti, tamo bez prestanka crta i slika. Izdržao je 14 meseci. 29. jula 1890. godine u polju kraj puta naslanja se na deblo koje je slikao, hvata revolver i ubija se. Tako gasi svoj život i zauvek izmiče svim krizama. 1925. rođen je grčki kompozitor Mikis Teodorakis, koji je svetsku slavu stekao muzikom za film Grk Zorba. Veliki je borac za mir. Održao je veliki broj dobrotvornih koncerata, što ga svrstava među najvažnije muzičare humaniste na svetu. 1983. umro je u Mexico City španski filmski režiser Luis Buñuel, jedan od najvećih u svetskoj kinematografiji. Snimio je 32 filma, a Andalužanski pas iz 1928. i Zlatno doba iz 1930. su obrazac nadrealističkog poetskog filma.